Pravilan prelazak preko pruge. Svi pružni prelazi bi trebali da budu obilježeni znakom stop i Andrejinim krstom koji označava mjesto na kome put prelazi preko željezničke pruge. Učesnicima u saobraćaju je zabranjen prelazak preko pruge na nedozvoljenim i neobilježenim prelazima. Prije nego što stupite na prugu, zaustavite vozilo i prekinite kretanje ukoliko ste pješak ili biciklista. Provjerite da li je prelaz slobodan i kada se uvjerite da ne vidite i ne čujete voz u daljini, pređite prugu. Pruga se prelazi isključivo u prvoj brzini, a vožnja po kolosijeku i u prostoru oko pruge je zabranjena. Većina učesnika u saobraćaju nepravilno prelazi prugu, nekada i bez zaustavljanja. Ako naiđete na oštećenu ili slomljenu rampu ili na prijelaze koji nisu propisno obilježeni, budite dodatno oprezni. Isključite muziku i otvorite prozor da bolje čujete ako nailazi voz. Nećete uvijek imati pruženu drugu šansu, jer tanka je linija.